Za izgradnju mosta na Morači u okviru jugozapadne obilaznice, kako se navodi u krivičnoj prijavi Branke Bošnjak, uz kršenje brojnih procedura izabrano je najskuplje rješenje, sa pilonom i kablovima, teško za izvođenje i neprilagođeno terenu, koje košta više od 5 miliona eura. Iako za taj prostor postoje adekvatniji mostovi, čak duplo jeftiniji. Nakon godinu dana od podnošenja prijave, rezultata nema. Epilog je da se ništa nije desilo. Iz specijalnog državnog tužilaštva saznajemo da je ovaj predmet i dalje u fazi izviđaja. Obavještavam vas da se u vezi predmetne krivično-pravne stvari prikupljaju podaci i dokumentacija od strane specijalnog policijskog odjeljenja, pa se navedeni predmet i dalje nalazi u fazi izviđaja. Specijalno državno tužilaštvo 11. decembra prošle godine zatražilo od uprave policije da specijalno policijsko odjeljenje prikupi dokumentaciju od glavnog grada i Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice, kao i da se u svojstvu građana od gradonačelnika Ivana Vukovića i direktora agencije Srđana Rajčevića prikupe obavještenja na sve okolnosti u vezi sa ovim projektom. Traženo je također da se od Milice Abramović iz Direktorata za građevinarstvo u MORT-u prikupe obavještenja na dato mišljenje agencije za ovaj projekat. To potvrđuju u Vrhovnom tužilaštvu. Kako uprava policije, specijalno policijsko odjeljenje nije postupilo po navedenom zahtjevu za prikupljanje potrebnih obavještenja, to je specijalno državno tužilaštvo dana 31.10.2020. uputilo urgenciju za postupanje. Također, nakon što je Vrhovno državno tužilaštvo zatražilo izvještaj o postupanju specijalnog državnog tužilaštva u konkretnom predmetu, to je od strane specijalnog državnog tužilaštva ponovo upućena urgencija upravi policije, specijalnom policijskom odjeljenju za postupanje. Branka Bošnjak kao podnosilac prijave ovako komentariše situaciju u kojoj tužilaštvo mora da šalje urgencije policiji, a slučaj se za godinu ne pomjera sa mrtve tačke. To samo ukazuje na činjenicu da policija, odnosno da postoje zaštićeni medvedi koji ne smiju da se diraju. Tu se radi o korupcionaškom poslu i sada da ne bi to došlo do vrha piramide ili do ovoga gradonačelnika glavnog grada koji je negdje u emisiji jednoj na javnom servisu i priznao da smo mogli duplo jeftinije dobiti most, ali da estetika košta. Institucije su blokirane potpuno kada su u pitanju akteri koji ne smiju da se diraju. Podsjetimo, idejno rješenje mosta donirao je profesor Mladen Ulićević koji je odbacio optužbe iz krivične prijave. On je 2011. godine na zahtjev firme Čelebić uradio tri idejna rješenja. Nakon dobijenog tendera za projektovanje i izgradnju mosta preko Morače na jugozapadnoj obilaznici, po sistemu ključ u ruke, firma Crna Gora Put je od njegove firme naručila izradu glavnog projekta koji je urađen prema projektnom zadatku investitora, urbanističko-tehničkim uslovima i važećim tehničkim propisima. Treba imati u vidu da je lokacija mosta dio gradskog područja koje će u bliskoj budućnosti doživljavati urbanu ekspanziju, te da u tom kontekstu most treba da ima prepoznatljiv likovni i ambijentalni izraz. Svakako da tehničke, upotrebne, estetske i ambijentalne vrijednosti mosta imaju svoj odraz kroz cijenu njegove izgradnje. Međutim, da je sve moglo i nekoliko miliona jeftinije, još prošle godine potvrdili su revidenti u jednom od svojih izvještaja. U toku revizije projektne dokumentacije investitoru Agenciji za izgradnju i razvoj Podgorice smo ukazali na mogućnost projektovanja i izgradnje mosta grednog sistema sa veoma tankom i vitkom rasponskom konstrukcijom, čiji bi poseban kvalitet bio racionalnost rješenja. Međutim, kroz uslove date u projektnom zadatku, investitor je zadao projektantu konstruktivno rješenje mosta koje se razrađivalo u glavnom projektu i koje se nije moglo mijenjati. Nakon svega, Bošnjak kaže da neće odustati. Ja ću biti uporna i ovo neće ostati na ovome zbog toga što je sva dokumentacija tu. Evo, došlo i do smjene vlasti, pa će doći do smjene i u tim bezbjedonosnim službama i ja očekujem od novog rukovodstva da će detaljno ovo ispitati i da će se pozvati akteri i ovaj slučaj privesti kraj. Jugozapadna obilaznica koja spaja Cetinski i Petrovački put vrijedna je više od 15 miliona eura i trebalo je da bude završena ove godine.